Ebu Hurere radi Allahu anhu prenosi da je Allahu poslanik alejhiselam rekao: onaj ko provede noć Lejletul Kadr u ibadetu vjerujući i nadajući se nagradi, bit će mu oprošteni prethodni grijesi. Nezaobilazno je da se priča o Ramazanu, a da se ne kaže o njegovoj najvrednijoj noći, o Lejletul Kadr. Noć koja, kako kaže Kur'an, je vrijednija nego 1000 mjeseci. Zato Hazreti Aisha pita Allahu poslanika alejhi selam: Allahu poslaniče, kada bi znala kada je Lejletul Kadr, šta bi mi preporučio da učim? Pa je poslanik alejhi selam ostavio nam dovu, rekavši joj: uči Aisha, Allahumme inneke afuvun tuhibbul afve fa'afu anni. Nemoguće da jedan svjesni musliman provede noć Lejletul Kadr u bezvezariji. Nemoguće da jedan svjesni musliman ne čeka Lejletul Kadr. A kako se čeka Lejletul Kadr? Naučio nas je poslanik alejhi selam. Kad je Lejletul Kadr? Naučio nas je Allah poslanik alejhi selam. U hadisu prvo je kaže: tražite Lejletul Kadr u zadnjoj trećini Ramazana i tražite je u neparnim noćima zadnje trećine Ramazana. Zato, dragi moji brate, nemoj dozvoliti da još jedna noć Lejletul Kadr prođe ni u čemu. Nemoj dozvoliti da je ne iskoristiš u potpunosti, jer niko ti ne garantuje da ćeš je ponovo dočekati. A Lejletul Kadr je vrijednija nego, po nekim proračunima, 83 godine dobrovoljnog ibadeta. U toj noći jedan namaz vrijedniji je nego 83 godine dobrovolje namaza da klanjaš. I nemoj zaboraviti, moj dragi brate, da Lejletul Kadr je samo jedna noć, a to je u Ramazanu i u zadnjoj trećini Ramazana. Nadam se da ćeš nas poslušati. U to ime molim Allaha dželešanu da nas obilato nagradi u Ramazanu, da nam primi naš post, da nas naš post približi njemu, da nas očisti od naših besilnika, naših grija. Molim Allaha dželešanu da usliša naše dove, da pomogne našoj braći koji su ezijećeni diljem islamskog i neislamskog svijeta. I molim Allaha dželešanu da muslimane približi jedne drugima, njihova srca, i da živi u bratskoj međusobnoj ljubavi. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ولا تغتر يوما بالسرام وقف فوق القمور فرب النهر ستحمدها و